Savremeni, novo opremljen atletski stadion u Kraljevu konačno je iskoristio svoj potencijal i zaživela je sezona takmičenja. Proteklog vikenda Kraljevčani su imali priliku da na tribinama prate finale Kupa Srbije za seniori i seniorke, a samo takmičenje otvorio je gradonačelnik grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić. Kada smo započeli rekonstrukciju atletskog stadiona pored Ibra, mnogi su se pitali da li je to opravdana investicija i ko će, kada da se takmiči na ovom renoviranom atletskom stadionu. Međutim, mi smo ih razuverili već prošle godine kada smo ovde organizovali državna prvenstva u atletici, a grad Kraljevo je prošle godine bio domaćin i Balkanskog atletskog šampionata za seniore, što je sigurno najveći sportski događaj u istoriji Kraljeva. Danas se održava finale Kupa za seniore, veoma atraktivno, veliki broj najboljih srpskih atletičara biće u Kraljevu, ovde će se takmičiti i očekujem da ćemo ovde beležiti veoma dobre rezultate. A već od narednog vikenda nastavljamo druga takmičenja, tako da je Kraljevo postalo baza srpske atletike. Verujem da će deca koje treniraju u kraljevačkim atletskim klubovima ovde moći da vide naše najbolje takmiče, da vide kako to najbolje trče, najbolje skaču sa motkom, najbolje bacaju koplje, kladivo, oni koji su najbolji u Srbiji. Ovaj događaj upriličen je u saradnji sa direktorom Srpskog atletskog saveza i pomoćnika gradonačelnika Kraljeva za sport. Ovo što smo mi ove godine doneli odluku Srpski atletski savez da sva naša najveća takmičenja, sve nacionalne šampionate sa ovim kupom održimo upravo u Kraljevu je nešto što bi trebalo kraljevačku atletiku definitivno da zabetonira na jednom visokom nivou kao jedan od sportova koji je učinio nešto što nijedan drugi sport nije ni blizu. Već 29. 30. će ovde biti najbolji atletičari Srbije, senjori i senjorke. Prethodni vikend će biti i najbolji juniori. Ono što je dobro, to je da putem malih ekrana po prvi put sad imamo i priliku da se to sve vidi u direktnom TV prenosu, što nije bilo baš prilika za atletiku. Ja sam dete koje je poniklo na ovom objektu, koje je sanjalo da jednog dana ovo doživi i koje trenutno živi svoj san. Ne moram da vam pričam koliko sam ponosan zbog toga. To treba da nam bude cilj za sve ostale sportove. To radimo i tome stremimo da u svim sportovima, ne samo u atletici, već i u košarci, odbojci, fudbalu, rukometu i svim ostalim sportovima dođemo na nivo da organizujemo ovako velika takmičenja i da našim sugrađanima pružimo tu priliku da gledaju najbolje sportiste u svom gradu. 10 narednih subota i nedelja celog leta na Kraljevačkom stadionu biće organizovana značajna velika sportska dešavanja. Pozvani su svi građani Kraljeva da iskoriste priliku i uživaju u pogledu na Ibar i atletiku, za koju znamo da je kraljica svih sportova.